U toku su završni radovi na rekonstrukciji ulice 23. divizije u Zaječaru. Ova ulica je jedna od više poprečnih koje se rade na potezu od Prizrenske do nadvožnjaka, između ulica 7. septembra, Svetozara Markovića i Nikole Pašića. Ukupna dužina ulica u ovom delu Zaječara koje će biti rekonstruisane je 3.500 metara. U prvoj fazi biće urađeno 2110 metara, a ostatak na jesen ove ili u proleće naredne godine. Radove je obišao gradonačelnik Zaječara Boško Ničić. Biće ugrađeno samo u prvoj fazi oko 6000 tona asfalta i čitav projekat kad se završi koštaće 450 miliona bez PDV-a, računajući PDV to će izaći negde oko 500 miliona ili oko 4,3 miliona eura, što je ogroman novac, priznaćete neka petina ukupnog gradskog budžeta godišnjeg, tako da stvarno jedna velika zahvalnost na razumevanju Republike Srbije. Ovde je trenutno početak, je znači 23. divizije, prvi deo od 7. septembra do Svetozara Markovića, 311 metara danas se radi, prvi sloj, ide još jedan završni sloj ovih dana kad se ovaj slegne i kad se uradi prvi sloj od Svetozara Markovića do Nikole Pašića. Tu je odrađena kompletna, znači nije postojala atmosferska kanalizacija nova, uređena je zamena kompletne vodovodne instalacije i ukupna vrednost je 30 miliona bez PDV-a, znači sa PDV-om će to izaći negde oko 36 miliona, to je oko 300 hiljada eura, samo ovo parče, prvi deo 23. divizije, onda prelazimo na Američku i tako redom sve ulice do nadvožnjaka, do kraja ove godine, u ovoj fazi, sad već letos će biti urađeno, ajde da kažem, dve trećine posla. Ovogodišnja Zaječarska geterijada, 57. po redu, biće organizovana kao i prethodne dve, posljednjeg četvrtka, petka i subote u avgustu, odnosno od 29. do 31. avgusta, saopštili su organizatori. Osim termina održavanja najstarije rock manifestacije na Balkanu, drugi detalji nisu navedeni. Posjećamo, prošle godine u revilnom delu programa nastupali su U grupa, Generacija 5, Neverne Bebe, Nere Karajlić, Osvajači, a rokonačelnik festivala bio je čuveni američki basista Marko Mendoza. Inače, na sajtu Gitarijade još početkom aprila objavljen je javni poziv za suorganizatora festivala, i to na period od 5 godina, tako da će od ovogodišnjeg izdanja, pored ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centra za kulturu Zoran Admirović, Gitarijada imati još jednog organizatora. U Zaječarskom pozorišnom muzeju večeras u 19 sati biće otvorena izložba izabranih radova nastalih na međunarodnoj likovnoj koloniji Poganovski manastir, koja ima tradiciju dugu 3 decenije. Postavka izložbe načinjena je u saradnji sa Centrom za kulturu iz Dimitrograda i galerijom Metodi Meta Petrov, a publika će moći da je pogleda do 10. juna. U Zaječarskom Radulbegovom konaku sutra uveče biće priređena promocija prve knjige poezije pod nazivom Dnevna noć u noćnom danu, autora Jelene Glišić. Organizator promocije, koja će početi u 18 sati, je ženski poetski klub Vlat iz Zaječara, a izdavač je Udruženje književnika Srbije. Povodom obeležavanja 31. maja Svetskog dana bez duvanskog dima, predstavnici odseka za promociju zdravlja Zaječarskog zavoda za javno zdravlje Timok sutra od 11 sati u centru Zaječara razgovarat će sa sugrađanima na temu štetnosti duvana i duvanskih proizvoda i tom prilikom deliti promotivni materijal. Slogan ovogodišnje akcije je zaštita djece od uticaja duvanske industrije. U sali Centra za kulturu u naselju Kotlevac predstojećeg vikenda biće emitovana 3 filma. Od 16 sati na repertuaru je sinhronizovani film Garfield, od 18 časova Ostvarenje noćni čuvar, Demoni su večni, a od 20 sati film Ubica. Karta za zaječarski bioskop košta 350 dinara. Kompanija EcoStar Pak iz Beograda donirala je Majdanpečkom vodovodu 90 kontejnera za reciklažni otpad, staklo, papir i plastiku. Predviđeno je da kontejneri budu postavljeni na najprometnijim mestima u gradu. Cilj je unapređenje i zaštita životne sredine, kao i podizanje svesti kod građana o neophodnosti pravilnog odlaganja i reciklaže otpada. Otprilike smo nabavili po 30 kontejnera za razne vrste, znači za plastiku, za staklo i za karton, kao i za ugostiteljske objekte da bi se sakupile flašice od stakla. Tako da time bi pokušali da sa građanima zajedno normalno
stupimo u kontakt i da dobijemo svi jednu ekološku svest kako ne bi bacala otpad svuda gde treba, gde ne treba. Znači, tako bi ujedno napravili ovaj materijal za neku buduću proizvodnju, a otpad ne bi bio rasu svuda po gradu. Ono što nam je naredni korak da zajedno sa građanima sprovedemo jednu zajedničku edukaciju kroz liflete i zajedno sa najmlađima, da pre svega taj otpad koji treba da se sortira bude adekvatno razdvojen, jer to je preduslov kako bi smo ga iskoristili za reciklažu. Cilj je u stvari da se smanje količine koje idu na deponovanje i da taj način poboljšamo uslove u oblasti zaštite životne sredine kada je opština Majdanpek u pitanju. U Rudnoj Glavi kod Majdanpeka u subotu 1. juna biće održana 8. po redu plašintijada, tradicionalna manifestacija u pripremanju vlaških palačinki. Manifestacija će početi u 11 sati, dok je za 17 časova predviđeno proglašenje pobednika. Organizator je Udruženje žena Vredne Vlajine iz Rudne Glave, a pokrovitelj opština Majdanpek. Juniori Beogradskog Partizana pobednici su Final Fora kvalitetne lige Srbije za košarkaše, koji je juče završen u sportskoj hali na Kraljevici. Oni su rezultatom 70:58 u finalu doigravanja pobedili OKK KV iz Kraljeva. U meču za treće mesto pančevački Dinamo je sa 79:71 savladao ekipu zaječarskog Bina, domaćina doigravanja. Na Crnom Timoku na Popovoj plaži u subotu 1. juna biće održan 12. po redu kup ratnih vojnih invalida u pecanju ribe udicom na plovak. Najavljeno je učešće ribolovaca iz više gradova Srbije, ali i iz Prijedora u Republici Srpskoj. Takmičenje će trajati od 8 do 14 sati. Za Zaječar i okolinu meteorolozi za sutra predviđaju slično vreme kao i danas, dakle promenljivo oblačno i nestabilno. Minimalna temperatura biće 13, a najviša dnevna u četvrtak 22 stepena.